Pozdrav svima, u ovom videu radimo Pitagorinu teoremu. Romb ima jedan unutrašnji ugao od 30 stepeni, ako mu je obim 88 cm, koliko mu je površina? Ovaj zadatak spada u malo teže zadatke za sedmi razred, dakle oblast Pitagorina teorema. S obzirom da imamo dat romb, nacrtat ćemo ovde skicu jednog romba. Znamo da romb ima sve jednake stranice, dakle imamo da su sve stranice iste dužine i dato nam je u zadatku da jedan unutrašnji ugao je ugao od 30 stepeni. Pošto imamo 30, dakle to će biti ovaj oštar ugao ovde. Ako mu je obim, dakle dat nam je obim romba 88 cm, izračunajte površinu. Formula za površinu romba, dakle imamo dve formule, jedna je preko dijagonala, a druga je preko stranice i visine. S obzirom da nam je dat obim, mi možemo da nađemo stranicu odavde. Obim se izračunava kao 4 puta a. Odavde ćemo dobiti da je 88 jednako 4 puta a i a će nam biti jednako 88 podeljeno sa 4, odnosno dobit ćemo da je a 22 cm. Dakle, imamo da je stranica romba 22 cm. Površinu ćemo naći preko formule p je jednako a puta h. Dakle, koristimo ovu, s obzirom da nemamo nijednu dijagonalu, lakše će nam biti da izračunamo preko ove formule. Jedino što nam je još u zadatku dato jeste ovaj ugao od 30 stepeni. Ja ću da nacrtam visinu, pošto nam visina treba za izračunavanje površine. Dakle, ovo je visina romba. Znamo da visina ide pod uglom od 90 stepeni. I ja ovdje imam sad jedan pravougli trougao koji ima jedan, dakle, ugao 90 stepeni, drugi 30. Ako imamo 30-90, znamo da će sljedeći ugao biti 60 stepeni jer je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni. Ovakav trougao je poznat u matematici, jako nam je bitno da ga znamo. Dakle, kad imate pravougli trougao sa uglovima od 30 i 60 stepeni, za takav trougao kažemo da je polovina od jednakostraničnog trougla. Ako ja ovako produžim, ja ću dobiti jedan jednakostranični trougao. Dakle, ovdje ću imati 30, ovdje opet imam 90, ovdje imam 60 stepeni. Šta to znači? To znači da je ovo ovde, s obzirom da imamo ovde gore 22, onda će i ovo sve biti 22 cm i ovo će biti 22 cm, s obzirom da imamo jednakostranični trougao. Znamo da kod jednakostraničnog trougla visina deli stranicu na dva jednaka dela. Tako da imamo ovaj delić ovde 11 cm i ovaj delić ovde 11 cm. Ovaj deo ovde, dakle, ova stranica koja se zaklapa ugao 60-90 stepeni je u stvari naša visina. To znači da će visina u stvari biti 11 cm. Dakle, mi smo već vidjeli koliko iznosi dužina visine. Visina je 11 cm. Pa ćemo imati da je površina jednako, a nam je 22 puta, h nam je 11 i p će biti jednako. Dakle, imamo 22 puta 11, dakle, bit će 22, 22, to je 242 cm kvadratnih. I ovim smo rešili zadatak. To bi bilo to. Pozdrav!